U vijestima u pola sedam pogledajte čime se podgorička vlast pohvalila na dan glavnog grada i zašto potpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak nakon godinu od podnošenja krivične prijave zbog sumnje u korupciju u izgradnji mosta na Morači na jugozapadnoj obilaznici kaže da se ništa nije pomjerilo sa mrtve tačke. Na što će biti potrošeno 200.000 eura iz budžetske rezerve koje je opštini Nikšić odobrila prethodna vlada Duška Markovića. Šta se po tvrdnjama civilnog sektora, mimo zakona i prostornog plana, gradi u Ulcinskoj maslinadi? Više u vijestima u pola sedam.